Trener u svih trenera. A gdje si glumac moj najdraži? Raskomoti se, moja kuća, tvoja kuća. Jel počeo? Znaš da me samo naši zanimaju. Pa naravno, gledamo našu Premier ligu. Izvoli, moja TV je tvoja TV. Hvala, ali nemoj da nas niko ometa. Jel ti jasno? Birani pretplatnik je trenutno nedostupan. Neka moje TV bude i tvoja TV. I nek vas niko ne ometa dok gledate vrhunske sportske sadržaje moje TV. Čekam, na skine što razgovaram. Sa ženom. I što joj ne odgovoriš? BH Telekom, moja priča. U vikend izdanju emisije Crno i bijelo donosimo. Održan štrajk upozorenja u tri smjene rudnika Mrkog u Gljabanovići. Tuzlanski kanton bilježi negativan priraštaj. Koliko je djece smješteno u hraniteljske porodice u Tuzlanskom kantonu? 48% djece u Bosni i Hercegovini trpi nasilje. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. U emisiji sa vama Adnan Čebić. Kontinuirana isporuka 3,5 miliona metara kubnih slanice godišnje. Od nekada velikog dužnika do profita 500% većeg od planiranog. Više od 130 zaposlenih, automatizowana proizvodnja, nove investicije. Rudnik Soli Tuzla, jedini proizvođač slanice u regionu. Dobro vam večer, poštovani gledaoci. Pratite vikend izdanje Crno i bijelo. Donosimo pregled događaja koji su obilježili ovu sedmicu. Drugog radnog dana ove sedmice tri smjene rudara rudnika Mrkog u Gljabanovići održale su štrajk upozorenja. Štrajk je nastao kao rezultat odluke Vlade Federacije Bosne i Hercegovine o prestrukturiranju rudnika, a koji podrazumijeva tri važne stavke, a to su ulazak u koncern elektroprivrede Bosne i Hercegovine, smanjenje broja zaposlenih i smanjenje cijena uglja. Primjenom odluke Vlade Federacije Bosne i Hercegovine o restrukturiranju rudnika smanjio bi se broj radnika, smanjili bi se prihodi i dovelo u pitanje funkcionisanje privrednog, javnog, nevladinog i svih drugih sektora u Banovićima, poručili su danas sindikalisti rudnika Mrkog u Gljabanovići. Primjena odluke podrazumijeva i smanjenje cijene uglja, a Vladu Federacije krive jer je umjesto novog kolektivnog ugovora koji bi bio povoljniji za rudare, tek produžila trajanje starog. Ovo su samo neki od razloga zašto su radnici Banovićkog rudnika danas odlučili na štrajk upozorenja. Vlada Federacije nije obezbijedila garanciju i nije odredila rok početka izgradnje termoelektrane Banović i blok 1, iako je sve potrebne procedure i akte rudnik Banović obezbijedio prije bloka 7, Tuzla i bloka 8 Kakanj, te s pravom postavlja pitanje zašto je ovaj projekat usporavan od strane Vlade Federacije u posljednjih nekoliko godina, uprkos zaključcima parlamenta Federacije, a uzimajući u obzir da se radi o najjeftinijem projektu i da blok 1 termoelektrane Banović predstavlja zamjenski kapacitet. Ulazak u koncern elektroprivrede Bosne i Hercegovine, smatraju sindikalisti, pogubno je za dalji razvoj Banovićkog rudnika i današnji štrajk upozorenja uzrokuje gubitke rudniku. Vjerovatno će se tu smanjiti i ulaganje, vjerovatno će se tu smanjiti i broj radnika, vjerovatno će se tu doći do velikih promjena, razumiješ. A mi ne želimo da odustanemo iz jednog radnog mjesta. Mi tražimo početak izgradnje termoelektrane. Mi tražimo ostanak našeg upravnog društva do kraja mandata. Mada uprava nije u štrajku jer nisu članovi sindikata, direktor Munever Čergić dodaje da je uz rudare i da neće dozvoliti otpuštanje radnika. Kaže da federalna vlada na čelu sa premijerom, mada je prije nekoliko godina podržavala, trenutno ne podržava projekte u Banovićima. Rok za sprovođenje treće faze je 30. juni iduće godine. Znači da 30. juna iduće godine broj uposlenih će biti drastično manji. Ja kao direktor naravno da neću potpisati niti otpust po tom osnovu ni jednog radnika, sve dotle, dok redovno izmirujemo obaveze prema državi, prema dobavljačima i prema uposlenicima. Neću smanjiti ni jednoga. On može da me smijeni, to je njegovo pravo, ali ne može da mi naredi.
Program federalne vlade koji će se sutra naći pred parlamentarcima između ostalog podrazumijeva da svi rudnici u Federaciji Bosne i Hercegovine koji u vlasničkoj strukturi imaju većinski državni kapital uđu u koncern Elektroprivrede Bosne i Hercegovine. Ostao je još Banovički rudnik. Nakon ulaska 7 rudnika uglja u Federaciji Bosne i Hercegovine 2009. godine u koncern, može se zaključiti da je u tim rudnicima broj zaposlenih smanjen za više od 2000. Konstantno posluju sa gubitkom, smanjuje im se kapital, stvaraju velike obaveze prema državi, dobavljačima, kreditorima. Dugovi su povećani za 100%. Iz ovog se može zaključiti da ovakva organizacija koncerna nije dobra i u tom sastavu rudnici Mrkog uglja Banović i ne žele biti, dodao je direktor Čergić. Rudnik Mrkog uglja Banović i trenutno funkcioniše bez nadzornog odbora, a mandat trenutnoj upravi ističe sredinom maja naredne godine. Sindikalci su poručili da je jedan od njihovih zahtjeva ostanak uprave do kraja mandata, jer su u posljednjih 15 godina pozitivno i uspješno poslovali i redovno uplaćivali obaveze prema radnicima i državi. Time da su rudari najbitniji faktor u ovom procesu sistema ove države, da su na vrhu tog kompletnog procesa, će oni udovoljiti na ove zahtjeve. Ako bude potrebno i u skladu sa zakonom, stupit će u generalni štrajk, kojim bi, kako dodaje Lačić, nastala velika šteta po elektroenergetski sektor u Federaciji Bosne i Hercegovine. Podršku radnicima Banovičkog rudnika dao je sindikat radnika rudnika Federacije. Dan nakon štrajka radnika u rudniku Banović i vlada Federacije Bosne i Hercegovine povukla je sa dnevnog reda sjednice federalnog parlamenta program o prestrukturiranju rudnika u Federaciji, da bi dan kasnije ponovo na sjednici vlade Federacije stala iza svojih zaključaka u vezi elektroenergetskog sektora. Podržano je provođenje daljih aktivnosti predviđenih programom prestrukturiranja elektroenergetskog sektora u Federaciji s ciljem ispunjavanja preuzetih međunarodnih obaveza. Elektroprivreda Bosne i Hercegovine zadužena je da nastavi aktivnosti na prestrukturiranju, uključujući i rudnike uglja koji su u sastavu koncerna, a uprava i nadzorni odbor RMU Banović i DD Banovići da nastavi sa aktivnostima na prestrukturiranju rudnika, vodeći računa o budućim potrebama termoelektrane Banovići. Federalna vlada je zadužila sve aktere da ubrzaju proces pregovora vezanih za potpisivanje novog kolektivnog ugovora za oblast rudarstva. Vlada Tuzlanskog kantona na ovo sedmičnoj sjednici razmatrala je između ostalog i analizu zdravstvenog stanja stanovništva na području kantona. Osim ove na sjednici su se našle i druge teme te su donesene brojne odluke. Više informacija donosi Azur Delić. Najmnogoljudniji kanton u Bosni i Hercegovini već deceniju bilježi negativan prirodni priraštaj. U 2018. godini registrovano je 3767 živorođenih beba, 4384 umrle osobe i 48 umrli dojenčadi. Stopa nataliteta za područje Tuzlanskog kantona u 2018. godini iznosila je 8,46 promila. Najniža vrijednost nataliteta registrovana je u Sapni, 4,74 promila, a najviša u Gračanici 10,39 promila. Pozitivne stope prirodnog priraštaja bilježe se jedino u Banovićima, Živinicama, Srebreniku i Gračanici, dok su najčešći uzroci smrti u Tuzlanskom kantonu kardiovaskularna oboljenja. Bolesti cirkulatornog sistema učestvovali su sa 48,43%, a maligne neoplazme sa 23,33%. Vodeći uzroci oboljevanja registrovani u primarnoj zdravstvenoj zaštiti su akutne infekcije gornjih disanih puteva, povišeni krvni pritisak, šećerna bolest, dorzopatije te akutni bronhitis i bronhiolitis. S druge strane, dodatno zabrinjava činjenica da se bilježi odlazak ljekara, pa je u Tuzlanskom kantonu sve manje doktora specijalista. U suštini šta ova analiza kaže, to je da populacija Tuzlanskog kantona, da se radi o staroj populaciji, o populaciji koja je opterećena hroničnim oboljenjima, samim time naravno povećavaju se i troškovi i liječenja takve populacije, i ono što je po meni najporažavajuće, a to je da Tuzlanski kanton kao najmnogoljudniji kanton u Federaciji Bosne i Hercegovine ima negativnu stopu prirodnog priraštaja, dakle imamo više umrlih od novorođenih i da ona iznosi minus 1,39 promila. Osim usvajanja analize o zdravstvenom stanju stanovništva u kantonu, vlada Tuzlanskog kantona je danas odobrila i sredstva za podršku prognanim osobama. Sredstva su odobrena za infrastrukturne projekte u gradu Tuzla, općini Sapna, Bratunac, Lopare, Modrića i Osmaci. Za dodjelu infrastrukturnih objekata, znači u mjesne zajednice
koje znači participiraju u Republici Srpskoj i Federaciji Bosni i Hercegovini. Ovdje prije svega mislimo na infrastrukturne objekte gdje smo dali saglasnost. Ja ću ovdje pokušati ukupan iznos tih sredstava za 6 povratničkih mjesnih zajednica je 125.388 kuna. Ovaj novac će biti utrošen za izgradnju doma kulture, rekonstrukciju seoskog puta, za uređenje ambulante, a sve s ciljem poboljšanja uslova života za povratnike. Vlada je dala i saglasnost za upis 4 studenta iz Palestine na Medicinski fakultet Univerziteta u Tuzli. Ovi studenti su oslobođeni troškova školarine i troškova participacije, a smještaj i ishrana će im biti osigurani u Studentskom centru Tuzla. Oko 290.000 osoba u Bosni i Hercegovini ima neki stepen invaliditeta, pokazao je popis stanovništva iz 2013. godine. Osobe sa invaliditetom svakodnevno se susreću sa brojnim preprekama i problemima, dok je dolazak do posla za mnoge od njih samo nedosanjan san. No u Tuzli postoje pozitivni primjeri zapošljavanja osoba sa invaliditetom. Preko 18 godina bila na birovu samo zato što sam osoba sa invaliditetom. I to je za mene bilo poražavajuće, biti pravnik, raditi i doživjeti te godine da budete na birovu i ono jednostavno dići ruke od svega jer vidite da društvo ni u onom sistemu, ni ajmo reći sad u ovom, nije Bog zna kako vodilo računa o tim osobama. Ovakva životna priča pokazatelj je odnosa našeg društva prema osobama sa invaliditetom, no naša sagovornica nije odustala. Danas je ona direktorica udruženja Lotosice i već 20 godina pomaže drugim osobama sa invaliditetom prilikom pronalaska posla. I odgovorno tvrdim da osobe sa invaliditetom mogu biti izuzetno dobri i vrijedni radnici. Jer oni ne samo da žele da se dokažu društvenoj zajednici, svojoj porodici, nego žele da se dokažu sebi. Da kažu ja to mogu. Biti nezaposlena osoba sa invaliditetom koja se pritom takmiči na tržištu rada s ostalim kandidatima izazov je, ali i s druge strane pitanje socijalne isključenosti odnosno uključenosti nekog društva. Najteže je, kaže Brankica Jokić, odvažiti se izaći iz zone komfora. Brankica sada radi kao administrativni tehničar u našem podstreku. Dobiti jednu priliku da dokažeš, da naučiš, ja mislim da znači svima jako puno, a pogotovo jednoj osobi sa invaliditetom. Znači, to znači jako puno. Izađeš iz kuće, znači socijalizuješ se, upoznaješ druge ljude, ljude slične sebi, dokazuješ ljudima koji ne poznaju znači taj svijet osobe sa invaliditetom, znači dokazuješ im da su te osobe sasvim normalne osobe kao i svi ostali, znači da to nisu neka čudovišta, nekako nešto, ne znam. A priliku je zavrijedila i Jazra Mehidić. Pokretanje suvenirnice Naš podstrek Azri mnogo znači, a danas ona pomaže pri samoj izradi suvenira. Naime, suvenirnica Naš podstrek je jedinstvena jer sve izložene predmete izrađuju osobe sa invaliditetom. Tu sam već godinu dana, bila sam na radionicama gdje sam naučila da to radim i onda sam tu dobila priliku da izrađujem, da se pokažem i to mi mnogo baš znači za mene, za sve. Ovakvu priliku dobilo je više od 4000 osoba sa invaliditetom u Federaciji BiH. Produkt je to projekta koji provodi Fond za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom. U okviru javnih poziva poslodavci mogu aplicirati i zaposliti osobe sa invaliditetom. I na taj način mogu ostvariti sredstva u vrijednosti od 7000 konvertibilnih maraka do 15.750. Također, tu su programi koji provodi fond, a odnosi se na profesionalnu rehabilitaciju osoba s invaliditetom, što znači da svi oni studenti, srednjoškolci, ljudi koji idu na doktorate i tome slično mogu se prijaviti na sredstva fonda i ostvariti sredstva kako bi financirali profesionalnu rehabilitaciju, koliko se ona radi, naravno se radi o prekvalifikaciji ili dokvalifikaciji. Također, uz financijsku pomoć fonda, oko 1000 osoba sa invaliditetom je pokrenulo vlastiti biznis. U narednom periodu očekuju se i veća zapošljavanja, a da li će do toga doći prije svega zavisi od senzibilnosti samih poslodavaca. Do sada otvorenost poslodavaca prema ovoj kategoriji nije bila na nivou, no brojni pozitivni primjeri poručuju cijelom društvu da osobe sa invaliditetom zaslužuju jednaku šansu.
U okviru obilježavanja Dječje nedjelje u Tuzlanskom kantonu u četvrtak su predstavljeni polaznici edukacije za hranitelje iz hraniteljskih porodica sa područja nekoliko lokalnih zajednica. Zvanični podaci govore da je od početka primjene Federalnog zakona o hraniteljstvu iz 2018. godine u hraniteljske porodice na području Tuzlanskog kantona smješteno 125 hranjenika. Prije godinu i pol išla sa unukom, odla je u školu i škole, jedan natpis kod Bingo City centra, budite hranitelj. Danima sam o tome razmišljala dok nisam konačno i sama donijela odluku da ipak to postanem, da pružim ljubav, ljubav, brižnost i topli dom nekom djetetu. Fatima je hraniteljica, jedna od odabranih osoba kod koje će uskoro biti smješteno dijete bez roditeljskog staranja. Prošla je edukaciju za hranitelje, te nakon godinu i pol dana dobila zeleno svjetlo za smještaj ovog djeteta. Takvom vrstom edukacije obuhvaćeno je 40 polaznika iz 23 hraniteljske porodice iz Tuzle, Gradačca, Gračanice, Srebrenika, Kalesije, Čelića i Lukavca, koji su danas predstavljeni. Ključ te edukacije jeste sama priprema hraniteljskih porodica za smještaj djeteta. Znači, sve ono što jedna porodica treba da zna o djetetu, da li od socijalne anamneze zna, naravno, Centar za socijalni rad ima te ingerencije. Uposlenici Doma za djecu bez roditeljskog staranja Tuzla djecu pripremaju za odlazak u hraniteljske porodice, pa je taj postupak u ovim slučajevima olakšan. Tuzlanski kanton danas se može pohvaliti da je lider u razvoju hraniteljstva na području Federacije Bosne i Hercegovine, što se moglo čuti tokom predstavljanja novih hranitelja. Podaci resornog ministarstva govore da je od početka primjene entitetskog zakona o hraniteljstvu iz marta 2018. godine u 99 hraniteljskih porodica na području Tuzlanskog kantona smješteno 125 hranjenika, od čega je 26 odraslih osoba. Važno nam je znači da na području svih općina Tuzlanskog kantona imamo hraniteljske porodice, jer mi nikad ne znamo šta se u nekoj biološkoj porodici može desiti, ne dao Bog da djeca ostanu bez roditelja, da dođe do poremećaja odnosa, tako da u cilju zaštite zdravlja života djeteta, dijete mora biti izmješteno iz biološke porodice. Postupak dobijanja certifikata za hranitelje je dugotrajan, čemu se protive i nadležne institucije i potencijalni hranitelji. Stoga postoji mogućnost skorašnjih izmjena zakonskih odredbi. Eventualno smanjili tu proceduru, odnosno smanjili proces dobijanja certifikata da bi imali što više hraniteljskih porodica koji, ponavljam, su nam jako važni. U resornom ministarstvu navode da imaju kapacitete za dobru provedbu zakona o hraniteljstvu, a u budžetu kantona osiguravaju se sredstva za izdržavanje hranjenika i naknade hraniteljima. Ukupna mjesečna naknada za tradicionalno hraniteljstvo po ova dva osnova je 460 konvertibilnih maraka, a kod specijaliziranog hraniteljstva, koje podrazumijeva prijem djece sa poteškoćama u razvoju, onih iz problematičnih porodica i slično, ona je 712 konvertibilnih maraka. Treba reći da ima kašnjenja u isplati ove naknade, ali stanje nije zabrinjavajuće, jer je posljednja naknada uplaćena za juli, a tokom ovog mjeseca bit će isplaćena i augustovska naknada. Povodom obilježavanja Međunarodne sedmice djeteta u srijedu je u Centralnom gradskom parku održan sportsko-zabavni događaj pod nazivom Potrebna je igra da zaustavimo nasilje i zanemarivanje djece. Oko 500 djece kroz igru i druženje poslalo je jasnu poruku. Pogledajmo kakvu. Oko 500 mališana iz 9 općina Tuzlanskog kantona i Republike Srpske danas su uz igru i druženje naučili važne životne lekcije, ali i poslali jasne poruke da su svi vrijedni pažnje i da žele svijet bez nasilja. Kroz set igara, koje su danas već uveliko zaboravljene, poslali su jedinstvenu poruku djevojčicama i dječacima u Bosni i Hercegovini. Mnogo je lijepo, baš sam se lijepo zabavila i ovi radovi su predivni. Sad smo igrali, bili ledenog čiče. Ja sam bila ganjala i mnogo mi je bilo zabavno. Sad igramo frisbija, sve zabavno. Ja bih preporučila, ako vidite da nekog da se tuče, da ako ne možete pomoći, nemojte snimati to, nego pozovite nekog, policiju ili nešto, da mu pomogne. A ako ste već u pomoći, da mu pomogne. Ne samo da gledate, ignorišite. Pa voljela bih da im pošaljem poruku da uvijek budu drugari, jednostavno, ne znam šta kažem. Da se uvijek zajedno druže, da nije bitna vjera, uvijek da budu drugari, da uvijek trebamo biti dobri jedni prema drugima.
Prema nedavno objavljenim podacima američkih studija, zanemarivanje čini 35 do 60% svih oblika nasilja nad djecom. Podaci za Bosnu i Hercegovinu su poražavajući. Čak 48% djece trpi zanemarivanje. Učiteljica iz osnovne škole Petar Petrović Njegoš iz Doboja mišljenja je da dječje čarke u ranom periodu mogu prerasti u nasilje kojem je u većini slučajeva prethodilo zanemarivanje djece. Zbog toga je bitna saradnja roditelja i prosvjetnih radnika kao i neizostavna podrška institucija i države. Velika je uloga i roditelja, s tim da kod nas roditelji su negdje slabi na djecu i u današnje neko vrijeme misle da to lijepo i možda da treba to da, da rade, da bi sebe odbranili, ali mi evo kroz nastavu i direktori, pedagozi, psiholozi, svi pokušavamo da, da smanjimo to i kod roditelja, da shvati da ne može tako. Dosadašnja praksa i razgovori sa pedagozima i psiholozima iznjedrili su korisnu smjernicu i podatak da zapravo razvoj empatije i tolerancije kod djece igra bitnu ulogu za rast i razvoj zdrave odrasle osobe. Ova World Visionova globalna kampanja ima za cilj da podigne svijest i prevenira stopu zanemarivanja djece u Bosni i Hercegovini. I ovaj današnji događaj je jedan od koraka u tom procesu da pružimo djeci priliku da izađu iz svojih zajednica, da upoznaju drugo i drugačije, da se druže, da razviju tu empatiju za drugog kako bi dugoročno radili na pozitivnim stavovima i izgradili bolje društvo, odnosno društvo kohezivno na nivou države Bosne i Hercegovine. World Vision već godinama unazad blisko sarađuje sa vladinim sektorom, lokalnim zajednicama i usmjerene su ka najosjetljivijoj kategoriji stanovništva. Upravo zanemarivanje ili nedostatak brige ili nadzora u odrastanju djeteta u mjeri koja znatno utiče na djetetov razvoj može nanijeti veliku štetu. Zanemarivanje je uglavnom pasivno, bez namjere da se djetetu učini šteta ili da se ono povrijedi, no ako se čini sa namjerom, onda je već riječ o zlostavljanju. Košarkaška liga Bosne i Hercegovine počela je ovog vikenda utakmicama prvog kola. Košarkaši Tuzlanske slobode u nedjelju od 19 sati odigrat će meč protiv ekipe Mladosti u Mrkonjić gradu. U taboru Tuzlanske ekipe očekuju dobru utakmicu i pobjedu. Podsjetit ćemo da je Sloboda u četvrtak počela i takmičenje u regionalnoj ABA 2 ligi, a u prvom kolu je na domaćem terenu poražena od ekipe Borac iz Čačka rezultatom 87-96. Cijenjeni gledatelji, toliko za večeras. Hvala vam za pažnju.